Tačno prije 10 godina Teslić je bio domaćin Košarkaškog sabora Republike Srpske i Srbije. U znaku dobrog prijateljstva Teslićani su ponovo ugostili dvije reprezentacije, a za njihove predstavnike načelnik opštine Milan Miličević upriličio je prijem. Ova sportska manifestacija okarakterisana je vrlo značajnom za jačanje veza Republike Srpske i Srbije, ali da promoviše i mlade uspješne sportiste. Manifestacija je vrlo značajna za saradnju dva bratska naroda, specijalni sporazum između Sportskog saveza Republike Srpske i Republike Srbije potpisan 2016. godine omogućuje da ovakve manifestacije budu trajne, da povezuju ljude. Sigurno je ovo i prilika da se vide na dijelu nekih mladih košarkaši. Ovaj košarkaški sabor predstavlja najbolju promociju košarke i ja zaista želim od srca se zahvalim domaćinima na gostoprimstvu i da kažem da su ove akcije koje im promovišu i košarku, a promovišu i prave vrednosti, jer verujem da među ovim devojkama i dečacima koji će večeras da igraju leže pravi istinski idoli mladih. Načelnik Teslića Milan Miličević u svojstvu domaćina istakao je da je poseban značaj Košarkaškog sabora to što se održava u susret 9. januaru, Danu Republike Srpske. Tu je naravno pogotovo značajno što se to dešava na današnji dan uoči Dana Republike Srpske u sklopu svih onih manifestacija koje i mi ovdje u Tesliću organizujemo za povodom obilježavanja Dana Republike Srpske, dakle 9. januara. Ono što je ovdje također bitno i vidljivo na svakom koraku, ne samo kad je košarka u pitanju, je ta prava i najbolja konekcija između Republike Srbije i Republike Srpske. Ja se zahvaljujem ljudima iz Košarkaškog saveza Srbije i Republike Srpske što su izabrali i odlučili da nam ponude da budemo domaćini u ovoj manifestaciji. U sklopu Košarkaškog sabora predviđeno je da se večeras odigraju dvije utakmice za žene i muškarce. Prihod od ulaznica namijenjen je Tesličkom udruženju za pomoć djeci sa posebnim potrebama Dobro srce.